Sportski auto i karting Savez Srbije i Automoto Savez Srbije sa Vrnjačkom banjom kao domaćinom od 24. do 26. septembra organizuju 55. Međunarodni Srbija Rally. Ovo je šesti put da je banja domaćin nekadašnjeg relija Jugoslavije. Posade kao i prethodnih godina stižu iz svih krajeva Evrope. Do sada mislim imamo nekih 60 ekipa prijavljeno. Defile vozila i svečano otvaranje je sutra veče na Trgu kulture. Zvanično od 8, od 20 časova će zvanično kreći da dolaze automobili. U 29 kreće oficijalni taj program, kako već nazivamo, 15 do 9. I od 9 do, zavisno od toga da li će automobili ići na pola minuta ili na minut, ide znači zvanično oficijalno prikazivanje tih svih učesnika. Posle toga sledi koncert Željka Vasića u organizaciji opštine Vrnjačka banja, kao i sutradan koncert Đorđe Davida i Ivane Peters u 21 čas. Prošle godine zbog zakazanih obaveza Dušan Borković nije učestvovao na Srbija reliju. Rekli smo da stiže i Dušan Borković, sačekat ćemo sutra jer znati sami koliko obaveza ima, mislim da neće se ništa promeniti, ako to bude, što bi klinci rekli, bit će top. Učesnici 55. Srbija relija i njihove posade do nedelje biće smešteni u vrnjačkim hotelima, iako će se trke voziti i na teritoriji Aleksandrovca i Brusa. Odlična organizacija i infrastruktura su banju definisali kao mesto koje je doraslo jednom ovako velikom takmičenju, samim tim svi nedostaci koji su prethodnih godina uočeni otklonjeni su. Zaista svi punim kapacitetom sredili smo ulaz, sredili to što je prošle godine manjkalo, jer pazite, kada već nešto 6 godina pravite, postoji realna opasnost da negde pogrešite pa da bude shvaćeno kao ne dobra stvar, ali jednostavno mi smo u takmičenju i za evropske bodove, tako da mislim da će sve biti u redu. Posade su već od danas smeštene. U sklopu autoprevoza i dole te linije, dole do fakulteta i sve ono, znači bit će sa kamionima, odnosno sa prevoznim sredstvima za te automobile. Tako da dole mogu da vide i bit će kućice i bit će prijemne odelenja na fakultetu i u sportskom centru i tako dalje, ali po meni je i za roditelje i za decu najveći događaj da sutra, znači sutra od 20 časova počnu da dođu, malo slušaju muziku i tako, a onda od 9 sati kad krene oficijalno prikazivanje tih učesnika, uživaću u tome i oni koji voli da slušaju kako turiraju i oni koji vole da vide koji su sve to automobili. Znači, izvanredna prilika je obaveza svih da budu tada na tom početnom delu. Zbog održavanja 55. Srbija relija, sutra u vremenu od 14 do 18 časova, za saobraćaj biće zatvorena deonica puta od Novog Sela prema Gračacu, odnosno od raskrsnice u Novom Selu kod teniskih terena Karović do crkve Svetog Save. U subotu u vremenu od 7 do 17 časova i 30 minuta za saobraćaj će biti zatvoren put Vrnjci Goč od Vrnjačke banje do raskrsnice sa Mitrovim poljem. U nedelju 25. septembra u vremenu od 9 do 18 časova ista deonica biće zatvorena za saobraćaj. U nedelju od 7 ujutru do 16 časova i 30 minuta za saobraćaj biće zatvoren put Klobuk Goč od raskrsnice kod bazena Klobuk do ski staze. Saobraćaj će tokom trajanja 55. Srbija relija biti preusmeravan na alternativne putne pravce.